Ja sam radostan i srećan zbog ovog našeg novog, ali prvog festivala, Proto Art, festival uličnih svirača, zabavljača, osmijeha i svega ovog lijepog što će biti na ulicama i trgovima našeg grada. Tako da Banja Luka živi punim plućima. Banja Luka ima svoj duh, ima svoju dušu, ima svoj narod, ima i svoje građane, zato smo ovako uspješni. Hvala vam što ste podržali prvi festival Proto Art. Nastavljamo dalje sa mnogo iznenađenja i mnogo dobrih događaja tokom proljeća, tokom ljeta, tokom svih godišnjih doba. Počela je decenija uspona.